Radi se o projektu podrške investicijama bosansko-hercegovačkog iseljeništva u Maticu, u Bosnu i Hercegovinu, prvenstveno u povratničke sredine, gdje vlada federacije kroz ešalono ministarstvo osigurava podršku u iznosu do 150.000 konvertibilnih maraka po pokrenutom biznisu. Ove godine imamo 14 aplikacija bosanaca i hercegovaca sa prebivalištem u inostranstvu koji otvaraju radna mjesta i pokreću biznise u Bosni i Hercegovini od Bratunca, Bijeljine, Busovače preko Viteza, Mostara i čitavog niza sredina u Bosni i Hercegovini. Raduje nas što ove godine imamo čak i veći odziv nego protekle godine kada smo počeli sa realizacijom ovog projekta koji oslikava opredeljenje vlade federacije za stvaranjem konkretnih tješnjih veza sa bosansko-hercegovačkim iseljeništvom i zapravo gdje je naša želja da kreiramo istinski partnerski odnos. Ukupna vrijednost inicijalnih sredstava koja će biti realizovana je 2,2 miliona konvertibilnih maraka, od čega vlada osigurava 700.000 konvertibilnih maraka, ostalo su investicije naših građana u iseljeništvu.